11. aprila 1999. u haustoru zgrade u kojoj je živeo ubijen je novinar i vlasnik Dnevnog telegrafa Slavko Ćuruvija. 20 godina čekala se presuda. Nakon što je stigla, apelacioni sud donosi odluku o njenom ukidanju. Prema ukinutoj presudi, Ćuruviju je ubilo NN lice, a u optužnici je kao neposredni izvršilac naveden Miroslav Kurak. Uvođenjem NN lica učinjenični opis radnje krivičnog dela na više mesta u različitim segmentima, izreka presude je učinjena nerazumljivom, jer najpre ostaje nejasno da li se u konkretnom slučaju radi o jednom NN licu ili su u pitanju više NN lica. Advokat Slobodan Ružić, punomoćnik porodice Ćuruvija, kaže da je očekivao potvrdu presude, ali da poštuje odluku apelacionog suda. Vidjet ćemo šta će biti u ponovljenom postupku, da li će tužilac, to se kaže, izmeniti svoju optužnicu ili ne. Ja verujem da neće, nego se očekuje da prvostepeni sud ponovi obrazloženje na taj način što će odgovoriti na sva pitanja na koje je ukazao apelacioni sud. Udruženje novinara Srbije navodi da su razočarani jer apelacioni sud nije iskoristio pravo da presudi optuženima, dok iz Nezavisnog udruženja novinara Srbije poručuju da odluka apelacije povećava nesigurnost novinara. Ovo poništavanje presude povećava našu frustriranost kao esnafa, kao ljudi koji se bave javnim poslom, da mi nismo zaštićeni, da ta nekakva duboka država i dalje je ovde nadmoćna nad svima nama i da u te mračne odaje izgleda još dugo nećemo doći, a to sve je siguran pokazatelj da ni država neće zakoračiti u demokratsko društvo. Odluka apelacionog suda za suprugu Slavka Ćuruvije nije iznenađenje. Smatram da je ključno u celoj ovoj priči i što je od početka kod mene budilo ozbiljnu skepsu prema ishodu tog sudskog procesa, jeste to što ne mogu protagonisti iz Miloševićevog režima sada biti ljudi koji će omogućiti pravdu. Punih 16 godina trajala je istraga, potom 4 godine suđenje, da bi na kraju, tek prošle godine, stigla presuda. Za ubistvo Slavka Ćuruvije specijalni sud je 2019. godine na maksimalne kazne zatvora osudio četvoricu pripadnika državne bezbednosti. Među osuđenima su i tadašnji šef resora DB-a Radomir Marković, kao i šef Beogradskog centra državne bezbednosti Milan Radonjić. Apelacioni sud naložio je i da se optuženima ponovi suđenje pred specijalnim sudom u Beogradu. To će biti suđenje koje će se, po mom mišljenju, ovo prvostepeno okončati u nekoliko meseci, 5-6 meseci, tako da očekujem da možda u narednih godinu dana dođemo do konačno do pravnosnažne presude, a mi očekujemo da to bude osuđujuća presuda. Presuda koju je apelacioni sud oborio bila je prva presuda za ubistvo jednog novinara u Srbiji. Ostala ubistva, među kojima i Dade Vujasinović i Milana Pantića, još nisu rasvetljena. Jelena Milutinović, Al Jazeera, Beograd.